Trofej FK Omladinac Novi Banovci naziv je prvog turnira koji se organizuje u Novim Banovcima. U toku dva dana očekuje se blizu 70 ekipa u šest kategorija od 2012. do 2017. godišta. Uz mlade fudbalere iz Staropazovačke opštine učestvuju klubovi iz Šapca, Velikog Gradišta, Mladenovca, Požarevca, Beograda, Zemuna. Dolazim iz Zemuna, naselje Altina, treniram tamo, treniram već 4 godine fudbal. Igram u kategoriji 2014. a dolazim iz Požarevca. Šta znači turniri ovako mladim momcima? Kako je na turniru? Pa lepo, zabavljamo se, igramo. Igrali smo dobro protiv Partizana, malo nije bila laka utakmica i svaka čast našim igračima i jako smo dobro igrali. Lep je osjećaj, srećni smo što ovdje igramo na našem turniru. Organizator je fudbalski klub Omladinac jer, kako kažu, oni često gostuju po drugim mestima te su i sami poželjeli da budu domaćini jednog sportskog događaja. Na njihovo zadovoljstvo konačno se realizuje turnir kod njih. Na ovu ideju smo došli, to jest, da kažemo, zadnjih godina non-stop pričamo kada ćemo da organizujemo ovakav neki turnir, jer su naše mlađe kategorije praktički po celoj Srbiji bili negde gosti na nekim turnirima, pa smo mi kao uprava kluba, treneri, da kažemo, deca ova naša što igraju ovde za naš klub, faktički i roditelji njihovi, insistirali non-stop kada, i evo, došao je taj trenutak. Najuspešnije ekipe očekuju nagrade, ali kako kažu organizatori, ali i sami takmičari, najbitnije je da turnir protekne u sportskom duhu i u fair play atmosferi, a bez obzira na pobedu ili poraz, svaka utakmica je nova lekcija iz koje svako ponešto nauči.